Direktori javnih preduzeća podneli izveštaj o radu rukovodstvu lokalne samouprave. Od početka epidemije 147 osoba u opštini Trstenik pozitivno na koronavirus. Školama opštine Trstenik donirane lopte i rekviziti za sve sportove. Opština Trstenik realizuje projekat u cilju zaštite mališana u saobraćaju. U sredu jutro sveže i hladno, tokom dana sunčano, temperatura do 19 stepeni. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Ja sam Gordana Knićinin. U Većnici Narodnog univerziteta održana je redovna sednica kolegijuma direktora opštinskih javnih preduzeća. Predsedavala je Milena Turk, predsednica opštine Trstenik. Direktori i predstavnici opštinskih javnih preduzeća podneli su redovni izveštaj o radu u periodu između dve sednice, kao i o planovima za naredni period. Pa kada je u pitanju energetika, grejna sezona je počela na vreme, jedino su radovi u centru grada gde se menjaju cevi i taj deo trenutno nema grejanje, ali očekujemo završetak radova u narednih 2-3 dana. Kada je u pitanju direkcija, i dalje su u toku radovi na projektu Centar 3 i tu sve teče po planu. Zatim za nekoliko dana očekujemo početak radova na asfaltiranju puteva u Veluću, Ugljarevu, Beljicima i Popini. Zatim raspisana je javna nabavka za saniranje dela Čajirske ulice. Takođe se intenzivno radi na čišćenju vodotokova u Čajirima, Pevcu i Odžacima, a vrlo brzo očekujemo i početak radova u Lopašu, Kamenjači, Milutovcu i Beljicima. Što se Komstena tiče, u toku sledeće nedelje očekujemo nastavak radova na magistralnom vodovodu i posle dužeg vremena počelo je odvoženje PET ambalaže. Kada je u pitanju sportski centar, teretana neće raditi do 22. zbog radnika koji su u karantinu, a hala radi u zimskom režimu uz poštovanje propisanih mera. U radu sednice, pored opštinskog rukovodstva i predstavnika preduzeća, učestvovali su i načelnici opštinskih službi. U celoj Srbiji, pa i u opštini Trstenik, beleži se blagi porast obolelih od COVID-19. Lekari savjetuju strogo pridržavanje preventivnih mera u cilju što bolje zaštite od ovog virusa. Ako vi svakoga dana dobivate podatke od mene, odnosno iz COVID ambulante, kakva je situacija bila prethodnog dana, ono što ću ja da vam kažem jeste da je broj pregleda povećan i prvih i kontrolnih pregleda i da radimo mnogo veći broj uzoraka, odnosno PCR briseva, tako da na tom povećanom uzorku, broju uzoraka, stižu nam relativno dobri rezultati. Tako da podaci iz COVID ambulante za juče su da je ukupan broj pregleda bio 65, od toga prvih pregleda 22, kontrolnih pregleda 43. Odrađeno je 11 snimaka pluća, odnosno 11 specijalističko-konsultativnih pregleda. Što se tiče PCR testova, odrađeno je 22 PCR testa i 32 serološka brza testa. Jedan pacijent je sa težom kliničkom slikom prebačen na infektivno odeljenje u Kruševac i zadržan je dole na odeljenju. Nama su stigli već rezultati, pošto smo juče mi bili na redu da vozimo uzorke iz celog Rasinskog okruga u Nišu, u Vatreno oko, tu u laboratoriju, tako da je stigao rezultat 12 uzoraka PCR testova koji su poslati za Niš i od tih 12 uzetih uzoraka, dva su pozitivna na COVID-19, što morate priznati nije neki veliki broj, tako da vidjet ćemo za danas, odnosno juče te ostatak od 10 testova, znači kakvi će rezultati biti, ali mislim da ovo nije loša situacija, a ukupan broj pozitivnih pacijenata je 147 u opštini Trstenik. Tako da ja imam i neke podatke vezano uopšte za oktobar mesec, kako se taj broj kretao, kako prvih pregleda, tako i kontrolnih, odnosno koliko je ukupno tih pozitivnih PCR
testiranih, znači pacijenata na COVID-19, tako da i tu vam mogu reći da obično vikendom bude manja gužva u COVID ambulanti nego radnim danima, tako da se ne bi pravile velike gužve. Mi smo se dogovorili da se kontrolni pregledi u COVID ambulanti obavljaju posle 10 sati ujutru, a da prvi pregledi, odnosno pacijenti sa novom kliničkom slikom, odnosno sa novim simptomima, da se javljaju u ranim jutarnjim satima, odnosno COVID ambulanta radi od 7 do 19 časova, da bi izbegli, znači, te gužve, pošto se, kažem, radi i povećani broj PCR testova. Tako da taj broj, kažem, ukupnih pregleda je u blagom porastu u odnosu na septembar mesec, odnosno tu smo imali kritično tu zadnju nedelju septembra meseca, a ukupan broj pozitivnih na COVID-19 u oktobru je 30, s tim što ću ja da vas podsjetim da je ukupan broj COVID pozitivnih u septembru mesecu bio 24. Tako da vidite da je tendencija blagog porasta kao i u celoj Srbiji, ne samo u Trsteniku. Mislim da ove vanredne mere koje su trenutno na snazi u Trsteniku, da možemo reći da ipak koliko toliko su urodile plodom, ali pratit ćemo i dalje situaciju šta se dešava. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Kruševac, danas je stiglo 5 novih pozitivnih rezultata na prisustvo virusa COVID-19 za teritoriju Rasinskog okruga. 3 na teritoriji Kruševca i 2 na teritoriji opštine Trstenik. Na infektivnom odeljenju Kruševačke opšte bolnice su hospitalizovana 24 pacijenta, 4 više nego juče. Danas za teritoriju našeg okruga poslato je još 85 briseva na testiranje na prisustvo koronavirusa. U Rasinskom okrugu ukupno COVID-19 od početka epidemije u martu mesecu ove godine inficirano je 1605 osoba. Pod zdravstvenim nadzorom su 4702 osobe iz okruga, a kao izlečeno je označeno 1450 osoba iz okruga. Inficirano je ukupno 6 učenika, 4 iz opštine Trstenik, a po jedan iz Aleksandrovca i Kruševca, kao i jedan nastavnik iz opštine Trstenik. Pozitivni na COVID-19 od početka epidemije u opštinama Rasinskog okruga su sledeći: Kruševac 938, Aleksandrovac 279, Trstenik 147, Brus 116, Varvarin 69 i Ćićevac 55. U Rasinskom okrugu od posledica izazvanih prisustvom virusa COVID-19 preminulo je 55 osoba, i to 40 muškaraca i 15 žena. Predsjednik Aleksandar Vučić položio je venac na spomenik neznanom junaku na Avali povodom Dana oslobođenja Beograda. Nakon polaganja venca, predsjednik Vučić upisao se u spomen knjigu. Virus korona u svim zemljama oko Srbije pokazuje veliki potencijal i brzo se prenosi, jer ulazimo u period jesen-zima kada je najaktivniji, kaže epidemiolog Predrag Kon i dodaje da treći pik može da traje 12 do 16 nedelja. Direktor kliničkog centra u Kragujevcu, dr. Predrag Sazdanović, kaže da se epidemija polako budi svuda u Srbiji. Istakao je da je veoma pesimističan i da moramo da budemo danas pametni da sutra ne bismo brinuli. Predstavnici lokalne samouprave donirali su školama sa područja naše opštine poklone u vidu lopti i drugih rekvizita za sve sportove. Bavljanje sportom i fizičkom aktivnošću veoma je važno za pravilan rast i razvoj dece. Opština Trstenik čini mnogo po pitanju poboljšanja uslova i pružanja mogućnosti za bavljanje dece sportom. Tako su škole na području naše opštine dobile donaciju u vidu lopti i drugih sportskih rekvizita. Opština Trstenik u saradnji sa Sportskim savezom Srbije, Sportskim savezom Trstenik i Savezom za školski sport opštine Trstenik danas sprovodi akciju doniranje lopte u svim osnovnim školama i srednjim na teritoriji opštine Trstenik. Ovo je jedan dobar vid saradnje između Sportskog saveza Srbije i opštine Trstenik da našim đacima u svim osnovnim školama doniramo lopte iz svih sportova. Ovo je, da kažem, samo jedan prvi vid saradnje između Sportskog saveza Srbije i opštine Trstenik i nadam se da ćemo u narednom periodu još dosta dobrih projekata sprovoditi što se tiče teritorije opštine Trstenik.
Skoro smo imali posjetu naše opštine, Davor Štefanek, predsjednik Sportskog saveza Srbije je bio naš gost, donirao je lopte za sve škole opštine Trstenik, na teritoriju opštine Trstenik. Opština Trstenik u saradnji sa Savezom za školski sport dokupila još neku sportsku opremu i danas delimo tu opremu u svim školama u opštini Trstenik. U narednom periodu trudit ćemo se da poboljšamo sport u našoj opštini, da napravimo dobru strategiju za naredni period što se tiče svih sportskih organizacija i sportskih klubova na teritoriji opštine Trstenik. Potrudit ćemo se da dosta značajnih projekata sprovedemo u narednom periodu i nadam se da će sve sportske organizacije, svi sportski klubovi i sami sportisti, kao i đaci u osnovnim školama koji se inače i bave sportskom rekreacijom i sportom, da svi budu zadovoljni i da razvijemo naš sport kako treba u našoj opštini. Predstavnici osnovnih škola izrazili su veliku zahvalnost lokalnoj samoupravi na ovom poklonu. Ovo je bilo i iznenađenje i stvarno se radujemo svakom poklonu, pogotovo i ove vrste. Mi smo ovako škola koja je poznata i po sportskim rezultatima. Dugi niz godina unazad mi imamo najbolje rezultate što se sporta tiče i takmičenja. Tako smo započeli i ovu školsku godinu u pojedinačnim sportovima. Učenici naše škole, ženska ekipa, stonotenisera, plasirala se na državno prvenstvo, a također ostvarili smo i značajna pojedinačna mesta. Predstavnici opštine Trstenik podelili su lopte jednom broju škola, a tokom sutrašnjeg dana posjetit će i ostale škole u našem kraju. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik realizuje projekat u okviru kog se održavaju edukativna predavanja u cilju zaštite mališana od neželjenih situacija u saobraćaju. Jedno takvo predavanje održano je u vrtiću Biseri 1. Zbog svojih psihofizičkih karakteristika, deca spadaju u jedne od najranjivijih učesnika u saobraćaju. Mala deca i deca predškolskog uzrasta teško određuju smer kretanja vozila i ne mogu da prate brze promene toka saobraćaja. Nemaju dovoljno iskustva ni znanja o bezbednom učestvovanju u saobraćaju, a na njihovo kretanje često utiče emocionalno stanje i impulsivnost. S druge strane, vozačima je teško da vide malu decu, posebno kada se vozilo kreće unazad. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik u cilju povećane bezbednosti mališana organizuje edukativna predavanja. Nalazimo se danas u vrtiću Biseri 1, gde je u toku projekcija predstave na temu bezbednosti u saobraćaju, a koja je ciljano osmišljena za decu predškolskog uzrasta. Prvobitna ideja je bila da se u dvorištu vrtića organizuje interaktivna predstava u kojoj bi učestvovala i sama deca. Međutim, naravno, zbog ove epidemiološke situacije morali smo da promenimo planove, tako da je sad ovaj u toku projekcija predstave koja je već unapred snimljena. Predstava je edukativnog karaktera i njen značaj se prvenstveno ogleda u tome da se svim ovim mališanima na adekvatan način i kroz igru skrene pažnja na važnost učestvovanja, bezbednog učestvovanja u saobraćaju. Edukacija je jedan od osnovnih preduslova za dostizanje višeg nivoa saobraćajne kulture i veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju i to je jedan od najefikasnijih načina prevencije. I zato smo mi danas i tu. Prvobitna namjena je bilo organizovanje pozorišne predstave sa realnim glumcima, sa pravom scenografijom. Međutim, zbog ovakve situacije kako je opština Trstenik, kao što je i rekao član opštinskog veća, bili smo prinuđeni da reagujemo tako da organizujemo gledanje jednog filma, jednog videa, ali da se to onda proširi ne samo na tri vrtiće na području opštine, na teritoriji grada Trstenika, nego na teritoriji cijele opštine Trstenik. Tako da smo u planu da i grupe sa manje od pet polaznika mogu da pogledaju predstavu i nijedno dete predškolskog uzrasta neće biti uskraćeno za znanje koje smatramo da je veoma neophodno još kad su mali da usvoje. Koliko ova predavanja na ovakav način znači zapravo za mališane? Pa ne samo za njih. Ova akcija je kontinuirana, akcija koja traje svake godine. Sljedeće godine planiramo da to ovakvu predstavu organizujemo i u nižim razredima, a one tamo godine opet u vrtićima.
ne samo za njih da su oni ugrožene kategorije. Ugrožene kategorije imamo i to su lica stari od 65 godina, zatim motociklisti, zatim ljudi sa invaliditetom, tako da smo i njima posvetili pažnju i ove godine u sklopu naših aktivnosti saveta planiramo i njih da uključimo u naše aktivnosti. I u narednom periodu Savet za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik nastaviće da održava ovakva predavanja, a na odraslima je da svojim primjerom pokažu deci kako da se ponašaju da bi bili što bezbedniji u saobraćaju, da se pridržavaju svih pravila, da obavezno vezuju sigurnosni pojas tokom vožnje, da voze prilagođenom i propisanom brzinom, da ne koriste mobilni telefon u toku vožnje i sl. U sredu 21. oktobra u likovnom salonu Doma kulture u vremenu od 8 do 14 sati biće sprovedena još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Imajući u vidu da je u opštini Trstenik na snazi vanredna situacija, akcija će se održati pod pojačanim merama zaštite od COVID-19. Organizator je Crveni krst Trstenik uz podršku Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Dobrica Stević, učesnik i kreator brojnih kulturnih događanja u Trsteniku, preminuo je iznenada od posljedica virusa COVID-19 u svojoj 66. godini. Bio je član hora Boško Jugović, član planinarskog društva Ljukten, član kluba likovnih stvaralaca Trstenika i član pozorišta u Trsteniku. Također bio je višestruki dobrovoljni davalac krvi i kolekcionar starina, naročito knjiga. Rođen je u Trsteniku 1954. godine. Bio je dugogodišnji radnik prve petoletke, muž i otac troje dece. Najveći deo radnog veka proveo je u fabrici industrijska pneumatika, a bio je radnik i trgoservisa. U našem gradu je bio veoma omiljen zbog svoje nesebičnosti, kreativnosti i društvenosti. Sahranjen je na Novom groblju u Trsteniku. Svetski dan jabuke obeležava se svake godine 20. oktobra već punih 30 godina sa ciljem promocije njenih zdravstvenih kvaliteta i pokazivanja mnogobrojnih sorti. Jabuka, popularno nazvana kraljica voća, je jedino voće koje ima svoj dan. Jabuka je sa razlogom zauzela titulu kraljice voća, pa bi na jelovniku trebalo da se nađe svakog dana, jer kao što izreka kaže, jabuka na dan, doktor iz kuće van. Slatke ili kisele, crvene, zelene ili žute, jabuke su izuzetno raznolike. Na Svetski dan jabuka prava je prilika da saznamo nešto o njima. U modernoj istoriji jabuka je simbol zdravlja i vitalnosti. Drvo jabuke može da živi preko 100 godina. Domovina jabuke je Azija, a neki podaci pokazuju da se ovo voće gajilo još u mlađem kamenom dobu. Jedna azijska država i danas je najveći proizvođač jabuka. Reč je o Kini, gde se proizvede skoro svaka druga jabuka uzgojena u svetu. Od evropskih država rekord u proizvodnji drže Poljska i Italija. Kada je reč o našoj zemlji, jabuka je u Srbiji posle šljive druga voćna vrsta po površinama na kojima se gaji. Na oko 20.000 hektara godišnje rodi blizu 350.000 tona jabuka u Srbiji. Jabuka je predstavljena kao simbol fizičke, kulturne i genetske raznolikosti koju je neophodno očuvati. Bogata je vlaknima, vitaminom C, kalijumom, štiti srce i krvne sudove, sprečava taloženje masti u jetri, reguliše nivo holesterola u krvi, smanjuje rizik od malignih oboljenja. Svoj dan 20. oktobar je i dobila kako bi se ukazalo na značaj koji ona ima po ljudsko zdravlje. U svetu je poznato čak 10.000 sorti jabuka. Plodovi jabuke sazrevaju od ranog leta do kasne jeseni. Zimi se ovo voće najviše jede jer ima manje drugih vrsta, a ona sasvim dobro podnosi zimu. Njeni biološki aktivni sastojci budu relativno stabilni i očuvani čak i na temperaturi od 0 stepeni. Zbog etilena koji jabuke ispuštaju, sa njima ne treba čuvati drugo voće i povrće, osim ako ne želite da ono što pre sazri. Iako doktori preporučuju da se jede bar jedna jabuka dnevno, kod nas se ni taj minimum ne poštuje, budući da godišnje u proseku pojedemo po 14 kg ovog voća. Neke od naših najpoznatijih starih sorti jabuka su budimka, kolačara, šumatovka, čačanska pozna i petrovača, a neke od svetskih sorti koje se i kod nas uzgajaju jesu Granny Smith, Jonathan, Aydared, Golden i Red Delicious. ThunePocket.com.
U sredu će jutro biti vedro i veoma hladno, ponegde sa slabim mrazom, u dolinama i kotlinama i na visoravnima i sa maglom. Tokom dana biće pretežno sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura kreteće se od -2 do 6 stepeni, a maksimalna dnevno od 17 do 21 stepena. U četvrtak i petak nakon vedrog i hladnog ponegde i maglovitog jutra, tokom dana biće sunčano i još toplije. Maksimalna temperatura kreteće se od 20 do 25 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji. Budite i dalje uz naš program. Prijatno.